Općina Visoko je i ove godine uzela učešće na Sarajevskom festivalu turizma, jednom od najstarijih festivala sa tradicijom starom već 40 godina. Važnost ovog festivala se ogleda u prilici da na jednom mjestu Visoko predstavi sve svoje turističke potencijale kako građanima Bosne i Hercegovine, tako i turističkim agencijama i operaterima iz inostranstva. Bogata turistička i gastro ponuda općine Visoko oduševila je brojne posjetioce našeg štanda. Obzirom da je ovaj festival, da je akcenat stavljen na gastro ponudu Bosne i Hercegovine, i općina Visoko je tom prilagodila i svoj štand, tako da smo na štandu zastupljena je zlatna džezva, zatim su zastupljeni suhomesnati proizvodi, poznati visočki suhomesnati proizvodi, i učešće su uzeli i predstavnici udruženja mesoprerađivača Visočka pečenica i Sučka. Zastupljeno je i grnčarstvo, dakle posuđe, naročito je akcenat stavljen na posuđe u kome se može spremati hrana, tako da smo upriličili da svi ti momenti budu zastupljeni i na našem štandu. U okviru štanda općine Visoko svoje promotivne materijale izložili su Turistički infocentar općine Visoko, javna ustanova Zavičajni muzej Visoko i Fondacija Arheološki park Bosanska piramida Sunca. Sarajevskom festivalu turizma, čiji smo mi učesnici bili i prošle godine i nakon jednog, evo slobodno mogu da kažem, uspješnog prošlogodišnjeg predstavljanja, ta saradnja je nastavljena evo i ove godine. Ove godine smo proširili, da tako kažem, naš asortiman sa kojim se predstavljamo javnosti u Sarajevu. I ove godine smo imali čast da učestvujemo na sajmu turizma i zahvaljujemo se opštini Visoko što su nam dali tu mogućnost. Ovdje smo došli sa letcima koje možemo dati ljudima da ponudimo naše destinacije, lokacije u Visokom. I za nas je jako uspješna jedna godina turizma, ja mislim, u kompletnom Visokom. Predstavljamo pod broj 1 općinu Visoko. Mi smo ispred organizacije udruženja suhomesnatih proizvoda, znači mesoprerađivača, kojih kod nas u Visokom ima jako dosta. Naše udruženje formirano je u cilju zaštite i brendiranja naše visočke pečenice. Mi prezentujemo svoj proizvod u najboljem svjetlu. Opširnije o 40. međunarodnom sajmu turizma, ugostiteljstva i turističke berze pogledajte u okviru emisije Zona turizma.